Gazi Husravbegova biblioteka u Sarajevu obilježava 485. godišnjicu postojanja. Povodom obilježavanja uposlenici biblioteke pripremili su muzejsku postavku koja je nazvana Muzej knjige. Gazi Husravbegova biblioteka u Sarajevu skoro 5 stoljeća je čuvar sjećanja na brojna događanja na ovim prostorima. Biblioteka je od 8. januara 1537. godine, kada je osnovana drugom vakufnamom namjesnika Bosne Gazi Husravbega, nekoliko puta izmještana. Svojoj kući, odnosno u kompleks Gazi Husravbegovih vakufa, vratila se 2014. godine, a nova zgrada poklonjen naroda i vlade države Katar. Osman Lavić, direktor Gazi Husravbegove biblioteke, kazao je da je namjera ove postavke da se bosansko-hercegovačkoj javnosti prikaže odnos čovjeka prema knjizi od 15. stoljeća do danas. Muzej knjige se sadrži od nekoliko segmenata. Prvo smo istakli najstariju knjigu koju biblioteka čuva. Riječ je vjerovatno i o najstarijoj knjizi u Bosni i Hercegovini, koja je prepisana 1106. godine, 29. decembra je njeno prepisivanje završeno. Riječ je o enciklopedijskom dijelu, sufijsko-tesavufskom, teološkom dijelu poznatoga filozofa Muhameda el-Gazalija pod nazivom Ihya ulumiddin. Abdullah Sidran, bosansko-hercegovački pjesnik i prozaik, nije sakrio oduševljenje zbog poziva na ovu svečanost. Kaže da njemu biblioteka budi nostalgiju za studentskim danima. Kogod tu priviri, izaće ne samo bogatiji, nego će imati obavezu da razmišlja ko smo mi, šta smo mi, šta su konstante u našim životima, a šta su varijable, šta je prolazno, šta je neprolazno. Obilježavanju godišnjice prisustvovao je i reisul ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, koji je istakao važnost ove institucije. U njoj se nalaze vrlo važni rukopisi, važni eksponati, stari, možemo kazati, preko 1000 godina. To sve naravno govori koliko je ova biblioteka važna ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za cijeli ovaj prostor, možemo kazati, Zapadnog Balkana kao takvog, ali šire. Na svečanosti je bilo govora i o projektima koje je biblioteka sprovela u 2021. godini, a direktor je iskoristio priliku da pozove sve osnovne i srednje škole da dođu u posjetu biblioteci i da se upoznaju sa knjigama ove historijske ustanove.